Vlada Tuzlanskog kantona dala je saglasnost na donošenje odluke o izmjenama i dopunama odluke o dodjeli pomoći općinama iz sredstava posebne naknade za zaštitu od prirodnih i drugih nesreća. Izmijenjena je odluka donesena prije 3 godine koja je opterećavala financijska sredstva kantonalne uprave civilne zaštite Tuzlanskog kantona. Suština je da smo vratili procente pomoć kantonalne upravi civilne zaštite iz onih sredstava, namjenskih sredstava na iznos od 50%. Izmjenama nekim iz 2017. ove odluke utvrđeno je da općine i gradovi učestvuju u saniranju projekata sa najmanje 10%, a iz 2014. bilo 50%. Tako da teret znači nekog projekta u nekoj lokalnoj zajednici većim dijelom pada na teret sredstava posebne naknade koje pripada i kantonu, i to moguće i do iznosa od 90%. Znači ako je projekat 50.000, lokalna zajednica 10, mi 40, što bi dovelo u opasnost ovaj poseban račun posebne naknade, brzo bi se istrošio. Kantonalna vlada dala je saglasnost i na odluke o postupanju i o uslovima za dodjelu jednokratne novčane pomoći opštinama Tuzlanskog kantona za otklanjanje šteta nastalih od prirodnih i drugih nesreća. Rokovi i kriteriji su sada stroži. Sad je preciziran za konkretan projekat određeni iznos, rok pravdanja jednokratne pomoći 12 mjeseci od dana dobijanja sredstava, nema više produženja rokova, ko ne utroši namjenski za ono za što je aplicirao, mora vratiti sredstva na račun kantonalne uprave civilne zaštite, i rok pravdanja sredstava za hitne intervencije, sredstva koja se troši znači u toku trajanja stanja prirodne nesreće, jer ona su hitna. Tad saniramo ono što je najbitnije, da se može život odvijati 30 dana od dana prestanka proglašenja prirodne nesreće. Odluka o dodjeli pomoći općinama i sredstava posebne naknade za zaštitu od prirodnih i drugih nesreća najviše će pomoći manjim i nerazvijenim općinama Tuzlanskog kantona koje imaju jako mali priliv za posebne naknade u slučaju prirodnih i drugih nesreća.